Grad Smederevo dobitnik je povelje Lider održivog razvoja 2015, koju je dodelio Centralno-evropski forum za razvoj na drugoj konvenciji u Kruševcu u okviru godišnjeg programa za gradove i opštine Srbije. Gradska kasa je za 2,5 meseca ove godine punija za oko 100 miliona dinara u odnosu na minulu godinu, izjavila je za televiziju Smederevo gradonačelnica dr. Jasna Avramović. U regionalnom centru održavaju se 33. lekarski dan i organizaciji podružnice Srpskog lekarskog društva Smederevo. U javnom komunalnom preduzeću Parking Servis potpisan je novi kolektivni ugovor. Pregovori za njegovo zaključenje počeli su na inicijativu Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata tog preduzeća i uspešno okončani na zadovoljstvo svih aktera. Potpis na novi kolektivni ugovor stavili su gradonačelnica dr. Jasna Avramović, poslodavac i reprezentativni sindikati. Mesni odbor penzionera Donji grad Smederevo ovog petka organizuje redovnu sednicu konferencije na kojoj će biti razmatrani izveštaj o radu i finansijski izveštaj za prošlu i plan aktivnosti organizacije za ovu godinu. Ansambl pozorišta Milivoje Živanović iz Požarevca gostovaće u subotu na velikoj sceni Centra za kulturu Smederevo. Finalno kolo Kupa Streljačkog saveza Srbije na vazdušnom oružju u svim disciplinama na 10 metara u razvojnom B programu održat će se u subotu na vazdušnom strelištu u sportskoj hali Smederevo u organizaciji Streljačke družine Smederevo. Javno komunalno preduzeće Vodovod obaveštava korisnike distribucionog sistema da će ovog petka izvoditi radove na sanaciji kvara na mreži vodovoda u Železničkoj ulici. Zbog navedenog, snabdevanje vodom će biti obustavljeno u periodu od 8 do 14 časova svih potrošača u Železničkoj ulici sa pripadajućim ulicama i delu ulice Kraljevića Marka. Normalizacija snabdevanja očekuje se oko 16 časova. Prepodne suvo, od sredine dana kiša. Maksimalna dnevna temperatura oko 15 stepeni.